بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا من الدين. Kao što smo najavili, sa ulaskom Rebiul Evola, to je mjeseca u kojem se poslanik sallallahu alaihi wa sallam rodio, svi muslimani cijelog svijeta žele i vole da obeleže ovaj mjesec, jer je mjesec u kojem se, kao što rekao smo, rodio poslanik sallallahu alaihi wa sallam, imajući u vidu da je on čovjek kojeg je Allah dželešanu, kojeg je Allah dželešanu odabrao i poslao kao milost i milost svim svjetovima. I od tuda i da je to jedna velika blagodat cijelome čovečanstvu, a i to od tog proizlazi da mi kao vjernici muslimani moramo se sjećati na poslanika i moramo Allahu dželešanu zahvaliti na tu veliku blagodat, to jest na poslanika Muhammed alejsatu selam, zbog toga što je Muhammed alejsatu selam, on je taj koji je uputio ljude, on je taj koji je ljude iz tmine i svjetla izvadio. Povodom, kao što rekao, mjeseca Rebiul Evola i dana rođenja poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, sve islamske zajednice cijelog svijeta žele na neka svoj poseban način da obeleže dan rođenja poslanika alaihi sallatu wasalam, i mi, Mešihat islamske zajednice u Srbiji, to jest Međlis islamske zajednice Novi Pazar, je pripremio prigodan program za taj dan. Naravno, ono što možda i odvaja ovaj program jeste što smo organizirali takmičenje i sire poslanika sallallahu alaihi wa sallam za Mekteblije. Mi imamo u našoj međlisu otprilike 44 džamije i svi su faovao uzeli učešće, s time što su imami bili ažurni i bili potrudili se i uspjeli da odaberu najbolje od svoje djece što imaju u Mektebu. I evo mi sada imamo, upravo nalazimo se, kao što vidite, u Hadži Mehovoj džamiji, gdje unutar džamije imamo djecu koja već su počeli odgovarati i rešavati te testove, uz nadu da ako Bog da, inšallah utara, i ono što nam je cilj, da se oni druže, da spoznaju svoga poslanika i na kraju, ako Bog da, i najbolje da pobede. Mi smo puno razmišljali o tome šta bi možda bilo najbolje, ali ono kako i islamski učenjaci spominju, da možda priča o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, o njegovom životu, to je ono što mi treba da znamo, to je ono što treba svoju djecu da naučimo. Zbog čega? Zbog toga što smatra se da život poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem je, prije svega, on je živi Kur'an koji je hodao po zemlji, kako Aisha radijallahu ta'ala anha kaže, a iz druge strane najbolje kako možemo spoznati poslanika jeste učeći njegovu siru, a sama sira, kažu islamski učenjaci, je dokaz da je zaista Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslanik. Pa kako se on ponašao, kako se on ophodio, kako je on pričao, šta je on sve radio, to je zaista samo dokaz da je on zaista odabranik kojeg je Allah dželešanu odabrao da bude putokaz svim svjetovima. Evo, alhamdulillah, uz Allahovu pomoć i dozvolu, organizovali smo prvo takmičenje pod nazivom Poznaj poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i doista odaziv je bio dobar. Imamo blizu 40 džamija, po 3 takmičara, preko 100 učesnika, tako da, ko Bog da, inšallah, nadamo se da ćemo uz Allahovu pomoć i sljedećih godina nastaviti sa ovom lijepom tradicijom. Koliko je zapravo trajalo celokupno pripremanje? Pa otprilike preko mjesec dana, malo više od 25 dana podijelili smo pitanja za djecu, spremili skriptu da bi djeca imala dovoljno vremena i vakta da se spreme za ovaj, i zasigurno možemo kazati, teži kviz, a ujedno, eto, mi smo, alhamdulillah, ponosni, evo ovako kako obilazimo ove mališane, kako radi, kako pišu, doista smo ponosni, da ako Bog inšala, i nadamo se da doista ovaj lijepi Sandžak će imati jednu divnu generaciju koja će brinuti, koja će, ako Bog inšala, ovaj narod povesti, a doista čovjek može najbolje povesti ovaj narod kada spozna životopis, biografiju najboljeg čovjeka koji hodi ovom zemljom, Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem.
Mjesec Rabiul Evol jeste proljeće naših duša, naših srca. U mjesecu Rabiul Evol se prisjećamo životopisa sire Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, za kojeg je uzvišeni gospodar rekao: "Ve ma arsalnake illa rahmeten lil alamin." O Muhammede, ti si poslat kao milost svim svjetovima. A zatim kaže: "Innaka ala khuluqin azim." O Muhammede, doista si ti na najvećem stepenu morala. A zatim kaže uzvišeni gospodar: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Vi Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem imate najljepši uzor. Evo Allahovom voljom ove godine u Rebiul Evvelu Međlis islamske zajednice Novi Pazar zajedno sa svojim imamima, zajedno sa glavnim imamom je uspio alhamdulillah da nas okupi svi u nas, i imame i mekteblije svih džemata ovdje u Hadži Mehovoj džamiji, kako bismo inša Allahu Teala učili Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kako bismo se družili sa sirom, životopisom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Svijet, ummet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem ovih dana se prisjeća životopisa poslanika alejhi salatu vesselam, tako da i mi ovdje na ovom parčetu Allahove zemlje u Sandžaku, na Novom Pazaru, u našem međlisu, u našoj islamskoj zajednici smo htjeli da ukupimo svoju djecu kako bi inša Allahu Teala ona uspjela da nauče o Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ono što će ih učiniti sretnim ovoga i budućeg svijeta. Prethodnih godina mi smo se u okviru svojih džemata pojedinačno organizovali, učili o poslaniku alejhi salatu vesselam, proučavali određena djela. Evo ove godine smo alhamdulillah uspjeli da se okupimo oko zajedničke riječi, da se okupimo oko one brošure 250 pitanja i odgovora o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, iz koje su naša dječica, naše mekteblije učili, i evo danas inša Allahu Teala ovdje će biti plod tog njihovog znanja, gdje ćemo inša Allahu Teala nakon podne namaza onaj proglasiti pobjednike. Svi smo mi pobjednici, svaki onaj koji uči o Allahu, o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, u našoj predivnoj vjeri islamu, on je pobjednik. Tako da je ovo jedan veliki uspjeh nas Bošnjaka, nas muslimana, naše islamske zajednice ovdje. Ja čestitam svoj djeci, njihovim roditeljima, čestitam svim imamima, čestitam Međlisu islamske zajednice Novi Pazar, glavnom imamu, čestitam šihatu islamske zajednice na ovom jednom lijepom projektu, moleći uzvišnog gospodara Allaha dželešanuhu da bude dokaz za nas na sudnjem danu, nikako protiv nas, moleći Allaha tebareke ve teala da nas okupi sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu, kao što smo se danas ovdje okupili oko životopisa i sire poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Na samom početku kažite mi koji je značaj ovog takmičenja koji se prvi put održava. Dakle, značaj takmičenja je od krucijalne važnosti za naše mektebe, za našu dječicu. Dakle, kroz mektebsku nastavu djeca uče, dakle, o životu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, dakle, o njegovom djelovanju, o moralnim karakteristikama, osobinama poslanika Muhameda alejhi salam, kao što je u Kur'anu spomenuto da je Muhammed najlepši uzor vjernicima, tako da su ovo najosnovnije crte i profil koje trebaju naša djeca naučiti i naravno da primijene ono što je poslanik alejhi salatu vesselam, dakle, govorio i tokom svog života radio i prakticirao kroz svoju praksu. Oko 40 džemata je ovdje sa svojom djecom iz Mekteba. Da li ste se vi pripremali i koliko ste se pripremali? Da li se nadate da će baš neko iz vaše džamije, vaše Mekteba, pobijediti? Dakle, jeste. 40, dakle, džamija je dakle, u ovom procesu takmičenja. To je veliki broj dječice, dakle, Mekteblija, što... Ja mislim da ovo takmičenje je prije svega važno kao takmičenje i okupljanje, dakle, naše djece i mekteblija da se međusobno upoznaju, da se džemati približe, i to je jedan način, dakle, upoznavanja nas, dakle, da upoznamo djecu, da znamo da smo svi braća i muslimani u vjeri, i da, dakle, to je motivacija za njih da nastave dalje. Dakle, nije važno ko će pobijediti, važno je učestvovati u ovom takmičenju. Dakle, važno je učestvovanje i važno je, dakle, ovaj sami ambijent i ova hava i ova, vidite, pozitivna energija koja je kod nas prisutna, ona je najbitnija i ona je najvažnija. Kažite nam nešto više o nagradama. Iako su svi moralni pobjednici, ipak postoje nagrade za najbolje. Pa, postoje nagrade, dakle, prva tri mjesta će osvojiti neku posebnu nagradu, dok svako dijete koje je učestvovalo, dakle, na ovom takmičenju dobit će neku lijepu knjigu, brošuricu. Dakle, organizovan je, dakle, i doručak od strane Hadži Mehove džamije, dakle, od ovog džemata, za našu dječicu, i ručak za upošljenike, koji, dakle, za imame koji su prisustvovali ovdje, dakle, u toku ovog takmičenja. Ja bih se zahvalio, dakle, imamu ove džamije, Sejadu Efendi Islamoviću, koji je, dakle, na jedan veoma lijep način organizovao, dakle, svoj džemat i pružio nam dobrodošlicu, i zaista se lijepo i prijatno osjećamo, i, dakle, prelijep ambijent i sve ono što je dobro, dakle, ovdje je prisutno.
Uvaženi prisutni, braće i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Želim da vam poželim srdačnu dobrodošlicu i da vam se zahvalim što ste učestvovali u ovom našem projektu. Na početku srdačne selame šaljemo i zaslaniku muftije, glavnog muftije Mešhida islamske zajednice u Srbiji, direktoru vjersko-prosvjetne službe, doktoru Rešadu Efendi Glojoviću. Također selamimo našeg glavnog imama, dr. Envera Efendiju Omerovića, naš koordinacioni tim koji je vodio ovo mektepsko takmičenje. Želim da poselamim sve imame i također vas, dragi učesnici. Ono što nam prethodi jeste predstavljanje naše hora, hora, medrese, Gazi Sabe u Novom Pazaru. Nakon toga će biti i objavljivanje pobednika ovog današnjeg takmičenja. بسم الله الرحمن الرحيم وما محمد إلا رسول قد خلت من وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير Allahu Akbar.
Ti si ja habibi
والصلاة والسلام على رسول نبينا وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا يوم الدين. Hvala i slava plemenito milostivom gospodaru svih svjetova i neke salavat i selam na poslanika Allahovog milenika, na njegovu časnu porodicu, ashabe i sve one koji ga sjede s dobrom do sudnjega dana. Dozvolite mi na samom početku da poželim dobrodošlicu zaslaniku muftije Mevlut Efendija Grudića, to jest rukovodiocu vjersko-prosvetne službe doktoru Rešat Efendi Plojović. Također iskoristiću priliku da se zahvalim mojim kolegama, efendijama, koji su uložili trud da eto i organizujem ovo takmišenje u siri poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se zahvalim roditeljima, da se zahvalim i djeci koja su došla, koja su učestvovala, moleći uzvišenog Allaha džellešanu da svi u vas obilato nagradi. Ja ću biti kratak, neću puno duljiti, jer Rešat Efendija je kao izaslanik muftije došao i on će vam se oko ovoga obratiti, ali ja ću samo iskoristiti moment, pa ću posjetiti svi u vas, a i mene, da je Rebiul Evvel mjesec u kojem je rođen poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a poslanik alejhi salatu vesselam kao odabrano biće kojeg je Allah džellešanu odabrao, jeste i blagodat, a na svaku blagodat mi moramo Allahu džellešanu da zahvalimo. E, Allahu ćemo zahvaliti upravo tako da ćemo spomenuti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, čitati o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ciljem da to isto i praktikujemo. Da to molim Allaha da budemo ako bude inšala od njih, a ja ću sada koristiti priliku i pozvati doktora Rešat Efendiju da se vama obrati. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammadin wa ala ahlihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmid din. Ridvanullahi ta'ala alayhim wa alina ajma'in. Amma ba'd. Poštovana ulemo, poštovana braćo i sestre, uvažena omladino, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Izražavam svoju ličnu radost i oduševljenje ovim prizorom kojeg danas sam u prilici da zajedno sa vama svjedočim, to jeste ovim skupom potvrđenoj ljubavi prema Allahovom poslaniku alejhi salatu ve selam, izraženoj kroz spremnost da značajan dio svojeg slobodnog vremena izdvojite kako biste se što bolje pripremili za učešće na ovom kvizu znanja o životu Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam, ali isto tako molim Allaha dželešanu da nagradi sve vas, ali i one koji su svoje slobodno vrijeme žrtvovali da bi ostali ovdje sa nama i svjedočili rezultatima, odnosno proglašenju rezultata, to jeste oni koji su ostvarili najviše poena i imali možda najviše sreće i koji će biti pobjednici. Meni je ostalo prilično vremena dok ne dođu ovi sa rezultatima, to može biti duže, može biti kraće, a evo i ulaze, nema veze, nek se malo ohlade jer su vrući, ne ide baš ona vruća da se servira. Dakle, braćo moje i sestre, Allah dželešanu je pojedine mjesece odlikovao nekim događajima, a i same mjesece učinio vrednijim u odnosu na neke druge. I tako pojedine mjesece prepoznajemo po događajima u njima. Mjesec Ramazan je poznat po postu kojeg se u njemu obavlja. Mjesec Zulhidže po obredu hađa i kurban bajom koji se u ovom barek mjesecu nalaze. Mjesec Rebiul Evvel je poznat i prepoznat po rođenju i dolasku na ovaj svijet Allahu uzvišenom najdražeg stvorenja, najboljeg, najljepšeg, najvrednijeg, najodabranijeg čovjeka kojeg je uzvišeni gospodar
iz milosti svoje poslao svjetovima Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Muhammed alejhi salatu ve selam je rođen prije 1400 i skoro 50 godina. Živio je, vidite, prije skoro 1500 godina prije nas. Ali naša ljubav i čežnja i želja da saznajemo o životu Allahovog poslanika i miljenika i našeg uzora se nije smanjila i ne smanjuje. Isto tako će biti sve do sudnjeg dana. Članovi ovoga umeta će se rado sjećati i rado slijediti svog uzora kojeg je Allah Želešanu uzorom učinio i Allahovog miljenika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Kako su lijepe kuranske riječi, a sve su lijepe, ali posebno one koje smo ovdje čuli, a koje se tiču Muhammeda alejhi salatu vesselam, ali ujedno i ovih naših događaja i odgovaraju svima onima koji imaju različite komentare. وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ. A Muhammed alejhi salatu vesselam nije ništa drugo do Allahov poslanik. I prije njega je bilo Allahovi poslanika. I tako dalje. Prvi ajet završava riječima وَسَيَرْزِ لَهُ شَاكِرِي. Drugi ajet nakon toga وَسَنَرْزِ شَاكِرِي. A treći ajet koji smo čuli završava وَاللَّهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ. Dakle, Allah Želešanuhu kada govori o poslaniku alejhi selam i svemu što je pratilo njegov život ukazuje da će Allah Želešanuhu nagraditi one koji zahvaljuju Allah Želešanuhu, koji su zahvalni. I to dva puta u dva ajeta ponavlja. A zatim kaže uzvišeni Allah Želešanuhu voli strpljive. I ove dvije osobine, braćo moja, ako biste izdvajali nešto iz života Allahovog poslanika i koje biste karakteristike i osobine vjernika trebali da izdvojite, baš su to ove dvije osobine. Zahvalnost, šukr Allahu Dželešanuhu na blagodatima. Pod broj jedan. A odmah uz to ili sa tim sabr, odnosno strpljenje. Treba nam, braćo moja, mnogo više zahvalnosti gospodaru svjetova. Svako, ama baš svako od ljudi ima i mora da nađe mnogo, mnogo više razloga da zahvaljuje Allahu Dželešanuhu nego da kuka, očajava ili osjeća da je za nešto uskraćen. I svako od ljudi mora da nađe u sebi snage da se strpi u svemu onome čime ga uzvišeni gospodar Allah Želešanku iskuša. To nam najbolje pokazuje poslanik alejhi salatu vesselam svojim životom. Iskušavanje raznim stvarima, ali je bio strpljiv. Allah Želešanku opisuje neke od tih stvari u Kur'anu Kerimu. Nešto je prenijeto od njegovih ashaba, dakle njegovim sunnetom i tako dalje. Ali isto tako je poslanik alejhi salam pokazao kolika je stepen njegove zahvalnosti Allahu Dželešanuhu koju je svakodnevno ponavljao iako mu je džennet zagarantovan. A nama je u poslaniku, kao što kaže gospodar, da kad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. I vi u Allahovom poslaniku imate najbolji uzor. Nuđeno mu je bogatstvo, nuđen mu je ugled, nuđena mu je vlast, nuđeno mu je sve što se može ponuditi na ovome svijetu, ali da ostavi istinu, da okrene leđa istini. To nije prihvatio. To je poruka svima nama. To je poruka svima nama, a posebno zapamtite vi, mladosti. Istina je nešto sa čim nema kompromisa na ovome svijetu i istina ne smije da padne u drugi plan, niti istina smije da bude zasjenjena bilo čim drugim. Osjećam sigurno i siguran sam, to prepoznajem po vašim licima, da ste radosni i radosniji što ste imali priliku da kroz formu pitanja i odgovora što više naučite o Allahovom poslaniku. Čestitam mežlisu rukovodstvu prije svega, glavnom imamu, ali svim imamima koji su učestvovali
što su shvatili i našli za shodno da baš u ovom mjesecu i na ovaj dan prirede jedno ovakvo takmičenje. Jer šta je ljepše u mjesecu rođenja Allahovog poslanika do motivisati stotine djece ili možemo reći možda hiljadu i više, pa je od toga izvršena selekcija, da što više nauče Allahovom poslaniku i takmiče se među sobom. Da se takmiče u dobro. Ali isto tako, eto, predlažemo da nakon ovog takmičenja za ovu mladost, možda do 13. 14. godine, drugo takmičenje bude za ove malo starije, od 15. ili 20. pa do 50. ili 60. Neka se i ovi stariji malo međusobno potakmiče, pa neka to bude možda prije svega želja da se što više nauči, a Bogme i da se eventualno neka lijepa nagrada ostvari. Zašto da ne? Čestitam Mehlisu na ovoj lijepoj i plemenitoj ideji, uz dobu Allahu Dželešanu da ovo samo bude prvi korak i da ovo postane naša tradicija koju ćemo, ako Bog da, inšallah, u budućnosti još više unapređivati. Dan u kojem se nalazimo mi ne dozvoljava da se samo zadrži na ovom dijelu kojeg sam kazao i sjećanju na Allahovog poslanika i ovaj datum. Danas je, braćo, 9. novembar 2019. godine. Mi Bošnjaci, muslimani ovih prostora, da bismo danas na ovom prostoru svjedočili ovoj ljepoti vjere i manifestaciji dostojanstva, morali smo preživjeti sve i svašta. I upravo se je to i desilo 95 godina, odnosno 9. novembra i 10. novembra 1924. godine, dakle prije 95 godina, kada su Bošnjaci, muslimani prostora Šahovića i okolne i okoline, samo zbog toga što su svjedočili vjeru u Allaha Želešanku i svoje sliđenje poslanika Muhammeda alaihi salatu wa salama, na najgnusnije načine proganjani i skoro hiljadu od njih ubijeno. I moramo se sjetiti tog događaja i tog genocida i tih masakara i tog masakra koji se je desio nad Bošnjacima Šahovića. I to ne smijemo nikada zaboraviti. Jer zaboraviti takve zločine znači pripremiti se za njihovo ponavljanje u budućnosti. Molim Allaha Dželešanuhu da nam poslanika sallallahu alejhi ve sellem omili i da bude naš najbolji uzor, da nam znanje o njemu omili, da ga što više obogaćujemo. Molim Allaha Dželešanuhu da nas učvrsti u našoj vjeri, da uputi sve one koji nisu upućeni, a one koji jesu, da učvrsti na pravom putu, da uzvišeni Allah Dželešanuhu nas na ovim prostorima sačuva iskušenja kakva su se dešavala u Srebrenici, Šahovićima, Lipskoj dolini i širom ovog našeg sandžačkog prostora i da ih nikada u budućnosti ove naše generacije koje danas mlade postoje i ove koje će doći ne prožive. Molim Allah Dželešanuhu još jedanput da nagradi organizatore, da nagradi učesnike, da nagradi sve vas koji ste bili strpljivi i ako Bog da, inšallah, da svjedočimo još mnogo ovako lijepih trenutaka i na kraju prenosim iskrene selame i čestitke od strane predsjednika Mešihata, muftije Mevlud efendije Dudića. I prije nego što proglasimo pobjednika, pozivam vas da jednom fatimom se sjetimo šehida Šahovića, ridajanillahi ta'ala el-Fatiha. Poštovana braća, uvaženi džematije, cijenjena demo i zaslanića predsjednika Mešihata, evo čast mi je zadovoljstvo da nakon puni mjesec dana aktivnog učešća u ljubavi prema poslaniku, ali i salatu veselam i aktivne pripreme preko hiljade polaznika Mekteba, Mečista islamske zajednice, Novi Pazar, da danas, nakon tih mjesec dana, imali smo najbolje predstavnike svih džemata, svih Mekteba, Mečista islamske zajednice, Novi Pazar, preko 120 takmičara Mekteplija koji su iz ljubavi prema poslaniku alejhi salatu vesselam i čiji su roditelji iz ljubavi poslaniku prema poslaniku alejhi salatu vesselam pomagali, podržavali i poslali svoju djecu da danas budu ti
dio ove manifestacije, dio ovog takmičenja, dio ove svečanosti i da inša Allah teala na taj način iskažemo zahvalnost uzvišnom gospodaru Allahu Dželešanu što smo pripadnici umeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i što nam se pružila prilika da vodimo Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam na ovaj način. Od ukupno preko 120 mekteblija polaznika, preko 40 džemata koji su učestvovali u ovom takmičenju, mi, alhamdulillah, imamo pred sobom rezultate. Svi učestnici su pobjednici. Na samom početku trebam samo da kažem da smo, djeco moje drage, mektebli moje roditelji, svi pobjednici zato što smo iskazali ljubav prema poslaniku alejhiselatu vesselam i zato što će ovo biti dokaz za nas na sudnjem danu da smo učili, da smo voljeli i da smo inša Allah tada slijedili poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, pravila takva su da moramo ih proglasiti one najbolje. Peto mjesto sa osvojenih 164 boda od ukupnih 300 bodova zauzeo je Mekteb Hanefi džamije iz Luga. Četvrto mjesto sa ukupnih 196,5 bodova zauzeo je Mekteb džemata Obrđe. Treće mjesto sa ukupnih 200 bodova zauzeo je Mekteb Selakovca 2. U to ime pozivam Sjade Fendiju kao domaćina ovdje u njegovoj džamiji da uruči učesnicima i onima koji su osvojili treće mjesto nagrade i da inša Allahu Teala im kubaretiš. Bujrum se vam. Djeca Bujrum te Efendija, Mahmud Efendija Bujrum također, pošto si ti uložio svoj trud, svoje vrijeme, da podučiš ovu našu djecu o poslaniku, ali i salatu sam. Učenici, odnosno mektete koji su osvojili od 100 mogućih bodova
100% su Majda Muminović džemat Bobrđe. Pozivamo je da joj uručimo nagradu. Zatim Tarik Šabaređović, Nur džamija 100 bodova od mogućih 100 i Hamza Ibrović džemat Nur džamije od mogućih 197 bodova. Budite sve troje da vam uručimo nagradu. Pozivamo glavnog imama da nam za kraj pruči dobra i bereketa i kabul. Uj. Kabul i daj mene šetane živi s nima, da kvan da kvan da bi da mimo salatu sadama absolu bi bimo, da ali je u sahti i sveme te sveme ketene i mene. Allahumma te kabel mina, inne kente se min ali wa tuba alina ja maulana, inne kente te vabu rahim. Allahumma sala ala Muhammedin wa ala ala Muhammed, kema salata ala Ibrahim wa ala ala Ibrahim fil alamin, inne ki hamidun majid. بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول والعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول والعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.